Registrovani poljoprivrednici koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava dužni su u skladu sa zakonskim odredbama izvršiti ažuriranje podataka za tekuću godinu. Promjene, navodi se u informaciji iz gradske uprave, odnosno ažuriranje podataka vrši se u periodu od 1. januara do 31. marta tekuće godine. Gradska uprava Visoko, Kancelarija za poljoprivredu, svaki radni dan do 14 sati. Poljoprivredna gazdinstva koja u navedenom roku ne izvrše ažuriranje podataka neće moći aplicirati za novčanu podršku u 2022. godini. Poljoprivrednici koji ostvaruju premije, a žele registrovati obrt ili privredno društvo, navedene promjene moraju izvršiti do 31. marta ove godine. Pregledom evidencije ažuriranja u mjesecu januaru je 227 registrovanih poljoprivrednika izvršilo ažuriranje, odnosno 18,2% od ukupnog broja aktivnih, navodi se u informaciji iz Gradske uprave.